Šopionski pozdrav, moje poštovanje, ja sam Igor Miljević, dobrodošli na kanal Ima Analiza, dobrodošli u novi video. Dobrodošli u video kome se bavimo jednim novim potencijalnim pojačanjem FK Crvena zvezda, odnosno igračem koji se već duže vreme dovozi u vezu sa zvezdom, igračem koji je možda baš on ta želja koju je deki stan koji spominjao da je igra, da postoji jedan igra za koje bi on voleo da dođe u Zvezdu dakle igrač koji zaista ima zanimljive stvari, igrač koji možda igra ne nekoliko pozicija, igrač koji se zove Edmund Ado, dakle momak iz Gane, potiče iz Kralja iz kojeg je krenuo i Nelsona Pija, dakle igrač koji zaista ima mnogo toga za ponuditi, igrač koji ukoliko i dođe u Zvezdu ukoliko potiče Zvezdu, neće moći nažalost da igra u Uh, prvim utakmicama Evropskim, uh, Lige Evrope, prije svega nokaut fazi koju Zvezda treba da igra, dakle, 10. marta čini mi se. Ajde vidimo kakav je igrač Edmund Ado, dakle, momo koji je rođen 17. maja 2000. godine, dakle, u maju će napuniti 22 godine, igra na poziciji srednjeg veznog, ljutnim uloga je njegova, dakle, prije svega u igri, odbrbena, ima dakle mnogo odbrbenih karakteristika, međutim isto tako ima i ofazini karakteristika, tako uloga također njegova jeste i da je otprilike određeni kreator iz dubine. Uh, igrač koji je višestran po svom dakle futbolskom sklopu i da tako kažem mentalitetu, igrač koji može da igra nekoliko pozicija. Na primjer, može da igra na poziciji stopera, može da igra na poziciji zadnjeg veznog, može da igra na poziciji ofazinog veznog, na primjer pozicija kojoj smo mogli da ga vidimo u Senici Slovačkoj, međutim isto tako može igra i na poziciji desnog beka, također je jedna od pozicija koje je također on igrao uh, i u Senici. U Šerifu se prije svega isticao najvišćoj na poziciji zadnjeg veznog, I naročito kada bi se vršila određena rotacija, pa jedan od stopera šerifa islazio gore, on se spušta dole, čak i pokrivao te pozicije i to je upravo jedna od stvari koja je također izuzetno zanimljiva. Dakle, igrač koji je izuzetno jak na lopti, na lopti što je jako dobra stvar, veoma pokretljiv, uvijek idu do kraja, 100% dakle, angažovan u utakmici, u sva četiri momenta futbolske igre, dakle, izuzetno angažovan, što je izuzetno dobra stvar po njega. E, štoper je, kao što sam rekao, neko ko može da igra na tim pozicijama. E, međutim, igrač koji, kada su pitanje neke odbrmene sposobnosti, on je, dakle, igrač koji prije svega vidi, vidljivo u njegove igre da primjenjuje prilično dobro, dakle, ta taktička sredstva, i oduzimanje i presjevtanje, što kada vidite jednog takvog igrača da posjeduje te sposobnosti, zaista samo od sebe ga to definiše da može da igra defazivne pozicije, međutim isto tako iz tih defazivnih može igra apsolutno i po neke ofazivne, međutim on ima i mnogo više toga uh, za nadograditi što ćemo doći, ćemo doći kasnije. Dakle, taktička se prije svega presjecanje, je nešto što on kada primjenjuje, vidi se na njemu, dakle, da jako dobro čita namere protivnika, oni koji su mu blizu, Dakle, jako dobro čita igru, kako će se ono odvijati, gdje otprilike on može da dejstvuje da bi napravio određena presjecanja. Kad je pitanje oduzimanja, dakle, pravi izuzetne dobre provremene odluke, što je dokaz prije svega da je neko koji ima kvalitetan predosjećaj, E, dakle, ta anticipacija je nešto čemu se on pri svega vodi, nešto što je on prilično dobro savršio. E, naravno, ne treba jednostavno vi kada vi imate igrača koji je igrao e, u Gani u, u toj njihovoj ligi na prilično lošim terenima naravno takvi igrači izuzetno dobro razviju tu anticipaciju kao što je na primjer u slučaju nekim e, našim balkanskim ligama e, tako da izuzetno je važno to napomenuti da onda kada dođete na jedan nivo na koji je on trenutno došao zaista možete u tim situacijama uh, spravno da kažete da ste razvili anticipaciju i to je nešto što svakako on ima. Izuzetno je borbeni igrač u situacijama ničije lopte, dakle daj svoj maksimum, ne odustaj, ide do kraja i zaista to je izuzetno važna stvar i kao takav, apsolutno da je u veznom redu prilično dobra opcija. Uh, agresivni u tranzicijama po izgojenu lopti, što je također naravno izuzetno dobra stvar. Međutim, u situacijama kada osvoji loptu, on igrač koji voli da da vertikalne pasove, Tako da, na primjer, ti pasovi su otprilike uh, negdje kad igračima koji su otprilike tu negdje blizu njega i ti pasivi, dakle, vertikalni su stvari i penetrativni pasivi koji utiču, utiču, dakle, dalje na razvoj igre, da se igra, dakle, dalje šire zvodnjama i da igrači, njegovi, odnosno sa igrači, mnogo lakše mogu da usmjeravajući te uh, napade mogu da dođu u poziciju da se brzo i lako organizuje napad i da se na neki način uh, ostvari šansa pre protivničkim golom, dakle veliku tačnost ima u tim predajama, pasa, naročito u situacijama, dakle, ne samo organizacije napada, nego i tranzicije poslovne lopte, dakle, jako dobra stvar. Kada su pitanje te neke defazivne stvari, koje izuzetno jako dobre, svakako, koje idu u prilog njemu, ajde da priđemo na te ofazivne koje on također jako dobro ima, dakle, ove defazivne ga na neki način karakterišu da može igrati igrate defazivne pozicije štopirske, pa i to je zadnjeg veznog. Međutim, ajmo na stvari na koje mogu da ga finišu i zašto bi on mogu da igra i nešto ofazivnije. Prva stvari jeste kontrola lopte. Izuzetno je vješti igrač, dakle igrač koji posjeduje tu futbolsku vještinu, ima brzu obradu lopte, varke tijelom, dakle sa kojima uspjeva da izbaci protivičkog igrača kada se nađe sprem njega iz određenog težišta. E, igrač koji dakle posjeduje tu fintu, pored brze obrade lopte, ima brz rad nogu, dakle te duge noge s kojima je, e, ima određen optimalnu brzinu su svakako njegova prednost. Vidljiva je energiča s tim situacijama, našto i uskim prostorima kada ima oko sebe igrače koji ga od opkoljavaju i koji prijete neki način da mu uzmu loptu. Dakle, ta energičnost je nešto što, ja bih rekao, negativno utječe na, sa igrač, na protivničke igrače koji se trude da naprave određeni takl na njemu, dakle određeni start da mu uzmu loptu i on u tim situacijama prije svega rješava ih tako što jeli, dajete vertikalne pasove kao što smo navijeli. Međutim, sama tako kontrola lopte jeste jako važna stvar, međutim, predaje možda i najbolji dio onoga što on ima za ponuditi. Dakle, teži brzini u igri, dakle, teži... Generalno, igra tim za koju on igra jeste ta da on kada ima loptu zaista uspio da na napravi dobru penetraciju, dobru produktivnost, jer Uh, prije svega jako brzo se rešava lopte i prilično tačno se u tim situacijama rešava lopte. Uh, jako dobra stvar kod njega jeste da je on neko ko radi dobre promjene strane, uh, mijenja težište igre, uh, ne samo u organizaciji napada gdje šaljete vertikalno pas, nego čak i, kao što sam malo prije napomenuo, u tranzicijama poslove lopte također, jako dobra stvar. Međutim, isto tako u tranzicijama poslove lopte zna dosta često i da da uh, dakle, i loptu prvom nekom slobodnom igraču oko sebe, pa čak ako treba i prema nazad. Ono što je jako dobra stvar u njegovoj igri, što je pomeni jedan veliki kvalitet u njegovoj igri kada oduzme loptu ili kada mu lopta dođe u tranziciji po svojoj lopti jeste što ono tim momentima daje jako duga precizna prenosta dodavanja. Tako da na primjer imate ga u ovoj poziciji gdje se negdje spustio, uzeo loptu i obično usmjerava prema krilima, dakle duge lopte, duga ta prenosta dodavanja, Te lopte su prilično oštre. Putuju, ne možemo baš reći nešto sporo, prilično brzo idu. Dosta su spore, nisu nešto pretjerano visoke, nego su onako dosta na neki način niske i, što je najvažnije od svega toga, jesu precizne, prilično obradive za krilne igrače. I znamo ste koliko je to jako važna stvar, primjer za Zvezdu, koja bazira svoju igru prema, preko krila, preko igrača koji su koji se nalaze na pozicijama, tako da je on u toj situaciji bio i tekako jako dobar, e, dobro bi se vjerovatno, ako ništa bar taktički, uklopio u igru Zvezde i jednostavno Zvezde je potrebna takav igrač, tako da razumijem interesovanje Zvezde za njega. E, Kad je pitanju kreativnost, dakle, koju oni ispoljava, naravno što svoju kreativnost najčešće ispoljava upravo to tako, tako preko kontrole lopte i preko predaje lopte, međutim, isto tako i kroz vođenje lopte. Dakle, e, kada oduzme loptu naročito, e, igrači koji može i tekako i e, pored tih, e, kao što sam naveo, predaje vertikalnog pasa ili prvom slobodnom igraču oko sebe, isto tako je neko ko nudi vođenje. Dakle, upravo da izađe iz tog kakvog mini džepa, dakle iz, iz toga nekog uskog skučenog prostora, uh, isto tako tim vođenjem može da napravi, da djeluje dosta kreativno na svoj uh, tim, na svoje saigrače i da tako, također ti napade na taj način doživljavaju određenu penetraciju u igri. Sigurnost pasa je nešto što i kako spada pod tu kreativnost koju on ispolja, međutim šta je ono što je takođe ako dobar stvar kod njega što sam primijetio da radi jeste na primjer da daje dosta kvalitetno te precizne paseve kroz otvore na primjer upravo su ti pasovi pogotovo dakle to je nešto što njega ti pasovi kroz otvore na primjer evo ukazuje ovaj desni otvor između stopera i lijevog beka pa da može da se ubaci njegov vezni igrač krilni igrač jeste dakle otprilike taj pas na neki način njega da definiše i govori da on može da igra čak i na tim ofazivnim pozicijama, dakle može da igra na toj ofanzivne pozicije nešto što je na primjer u nekim situacijama i igra u Senici u Slovačkoj, e, igrač koji e, te situacije kadaj na primjer iz tih pozicija, dakle kada šalje lopte kroz otvore, e, on to radi ne samo unutrašnjom dakle po e, travi dole, nego i radi spoljnom, pa čak i preko odbrane, preko dakle e, Odbrmen, dakle, odbrmene četvorke do ili trojke, dakle, preko odbrmenih igrača, zna da podkopa loptu i na taj način tako da pošalje taj ključni pas koji onda kasnije u igri, dakle, ti ofanzivci, bilo krilni, bilo napadač, mogu da dođu u poziciju, dakle, da, da ih, kako se to kaže, kolokvalno rečeno sastavi sa golom i da onda, onda oni dođu u priliku da postignu pogod. Dakle, dakle tu se vidi njegovi hrabri, pokušaj hrabra, dakle na neki način igra, odnosno pre svega vidi se da on ima volju i na taj način da svom timu i to je također jedna jako važna stvar koja prije svega napomenuo sam mnogo nekih tih defanzivnih stvari, defanzivni stvari koje on ima, međutim evo vidite da ima i ofazivne neke koje pri sve govore da on zaista, kao što smo rekli na početku, višestrani igrač, dakle multifunkcionalan, što je izuzetno dobra stvar i razumije, opet kažem, interesovanje za zvezdu. Ajmo da za kraj spomenemo dvije stvari, jedna plus i jedna minus, otprilike koje bi mogla mogle kvalitetno da utiču koji bi mogli pre svega da utiču na njega na njegov razvoj karijere u budućnosti ići ćemo dakle na ovu dakle pozitivnu prvu a to je da je on po meni brzo adaptirajući igrač i vjerujem da kada bi došao u Zvezdu da bi mogao i kako brzo da se adaptira međutim postoji jedna stvar koja je po meni dosta loša koja se trenutno dešava u šerifu, a to je da on je igrač koji u ovom šerifu ni igrač koji, na primjer, dolazi do izražaja. Mnogo je velika razlika u načinu šta on to sve, na primjer, nudi za igru jednog tima kada igra, na primjer, u Senici, nego što sada na primjer ima u e, Šerifu. Čak šta više mislim da bi on u Šerifu ukoliko ostane mogu još više da nazaduje. Koji su razlozi to? Pa upravo sljedeći na primjer, vi imate u Šerifu e, za posljednju četvorku koju čine južni Amerikanci pretežno. E, mislim da ovaj mom žiljen je e, nije bitno, dakle je tamo, da li je Trinidad koja već zemlja nije bitno, međutim imate ovdje Kolumbijica, imate dakle e, Peruanca, imate dakle brazilca igrači koji pre svega vole oni da budu ti koji diktiraju e, dakle, igru i koji voli da šalje lopte prema naprijed. I onda u tim situacijama e, iznenadio sam se zaista negativno u tih nekoliko situacija koje sam pogledao kada su pitanje utakmice šerifa, gdje oni prilično njega preskaču u tim situacijama za počinjanje napade, organizacije napada i oni, on se čak vidljivo nudi. Međutim, prosto ga izoliraju iz igre i to je nešto što nije dobro za njega. Međutim, on, on opet kao takav je neko ko se nudi kao opcija za prijem i neko ko zaista nudi tu podršku dole kada, na primjer, e, bek izađe pa štopera dva se pomere, on je obavezno taj neko ko se spusti dole i pomogne. Međutim, izuzetno je neko također ko se kreće, nudi kao opcije za prijem, ali oni ga dosta često dakle preskaču. Da, ok, Arboleda je neko ko otišao iz uh, šerifa, međutim i dalje imate tamo igrača koji vjerujem da ukoliko sada ne bi došao u zvezdu, uh, vjerujem da ako ostane u, u uh, šerifu u naredni pola godine da bi to moglo da ima negativni utjecaj na njega i njegovu karijeru, tako da mislim da je da je neko ko kada bi došao u Zvezdu, Zvezdu znate kakva je situacija, dakle zadnja linija, pred svega dva štopera, oni, evo, i od kako je Deki Stanković tu, pa prije kako je, kada je bio Vladan Milović, dakle, vrlo često ti štoperi usmjeravaju svoj započenje napad upravo preko, prema zadnjim iznjacima, znamo da čak i sa nogo je neko ko u tim situacijama ne može nešto puno da pomogne, ali igrač koji mnoge neke druge stvari izuzetno dobro radi, ali ono što je dobra stvar za njega, za Doa reći, jeste da je on mlad, ima potencijal, ali isto tako možda igrač koji je, tako kažemo, defanzivno e, igrač pandan sa nogu, a ofanzivno možda neki način igrač pandan e, Kangi. Dakle, možda je upravo do e, i sa nogu i kanga u jednom. E sad, da li će i šta napraviti u nekom narodnom periodu? Nadamo se da u zvezdu i ja zaista vjerujem da je on neko ko može napraviti dobre stvari, međutim, Otom potom, uh, ko zna šta budućnost no, no, nosi. Međutim, ovako za sada šta sve on otprilike nudi uh, u Šerifu, a naročito u Senici, jeste zaista neko ko ima potencijal i neko za koga nadamo se da će doći zvezdu i da će taj potencijal razvijati na pravi način i da će svakako i on zvezda praviti zajedničke uspehe. Šapijevski pozdrav!